Pretposljednji dan ovogodišnjeg turnira u malom fudbalu obeležila su četvrt finala najstarijih seniora i finala najmlađih Pačića, Poletarac i Petlića. Kada su u pitanju najkvalitetnije ekipe RB Vodovod AV Izgradnja ili Jakob Zoran Baljak, plasirali su se ubedljivo u polufinale, dok su ekipe Sistem i Vodovod minimalnim rezultatom slavile protiv kluba malog fudbala Kosjerić i ekipe Miva Komerc. Iako se očekivao rezultatski znatno neizvesniji meč, ekipa RB Vodovod AV Izgradnja je u derbiju u četvrtfinala savladala tim Damjan Dača Dragojlović rezultatom 8:1. Strelac prvog gola bio je Jovanović u četvrtom minutu. Samo 3 minuta kasnije, posle jedne odlične akcije, Stojković je povisio na 2:0. Samo minut kasnije na semaforu je stajalo 3:0. Odličan udarac Maričića u suprotan ugao Tanaskovića. Isti igrač se i u 10. minutu upisao u listu strelaca za konačnih 4:0 posle prvih 12 minuta. Samo što se krenulo sa centra u nastavku, Vukašinović je povećao na 5:0. Isti igrač je u 16. minutu povećao na čak 6:0. U listu strelaca upisao se igrač sa brojem 7, Dragan Jovanović, nakon pogotka u 18. minutu. U 20. minutu Maričić je oduzeo loptu Jankoviću i pogodio za 8:0. Počasni pogodak za ekipu Damjan Dača Dragojlović, delo je Vladimira Krstića u posljednjem 24. minutu za konačnih 8:1. Predvođeni sjajnim Markom Perićem, nekadašnjim reprezentativcom Srbije, sada 35-godišnjakom, ekipa Sistem savladala je klub malog fudbala Kosjerić 1:0, a nakon asistencije upravo Perića, strelac jedinog gola bio je Đorđe Lazić u 16. minutu. U kategoriji Pačića, odnosno dečaka rođenih 2012. godine, ekipa Radnički Valjevo savladala je sastav škole fudbala Tešnjar rezultatom 1:0, a strelac jedinog gola bio je Dragićević u 16. minutu. Revanš je usledio već u sljedećem susretu u finalu Pačića, dečaka rođenih 2011. Tešnjar više od kluba Granela, Radnički fotostudio Mreković, konačan rezultat 1:0. Strelac jedinog gola bio je Ostojić u 17. minutu. Prvu od dvije penal serije kada su u pitanju najmlađe uzrasne kategorije gledali smo u kategoriji Poletarac, odnosno dečaka rođenih 2010. godine. Zahvaljujući sjajnom Maksimoviću, igraču ekipe Senjak Maga Lati Plamen, koji je u penal seriji zaustavio dva udarca, škola fudbala Senjak je slavila. Nakon 20 minuta bilo je 0:0, a posle penala ukupan rezultat bio je 2:1. U susretu Poletarac, dečaka rođenih 2009. godine, ekipa Kafe Ambijent Lazarevac minimalnim rezultatom savladala je Tešnjar Ponos Grada. Strelac jedinog gola bio je Lazić u 5. minutu. Sigurno meč dana bio je finalni susret u kategoriji Petlića, rođenih 2008. godine, Elko Team Savić Senjak Magic Service. Nakon 20 minuta 0:0, a sve je bilo rešeno u 8. seriji penala kada je fudbaler ekipe Senjak Magic Service Urošević pogodio stativu. U posljednjem susretu večeri u kategoriji Petlića, u duelu dvije ekipe škole fudbala Senjak, ekipa Senjak Matijević Kreveti savladala je Senjak Autoservis Prodanović rezultatom 1:0. Strelac jedinog gola bio je Mitrović u 8. minutu.
pre finalnih duela odigrani su i susreti za treće mjesto u svakoj od pet najmlađih uzrasnih kategorija. Izabrani su i najbolji strelci. Najefikasniji su bili David Simić i Nikola Tanasković iz Radničkog, Uroš Savković iz Lajkovačkog železničara, Teodor Josipović i Lazar Ilić iz škole fudbala Tešnjar i Đorđe Ranković iz škole fudbala Senjak.